Cocalić tu u malim problemima, nema tu nekog igranja rukom, dobro se još jedan put snašao stoper Željezničara. Ovdje Biber gubi loptu u opasnoj zoni, Ata Džaber je došao do lopti, ubacuje se Ozobić, novi duel njega i Cocalića. Sada Le Bon sa loptom, bez potrebe su ovo zakomplikovali igrači Željezničara. Pokušat će sada Džaber, ali još jedan put brani lijepo Vedad Muftić u 67. minuti. Pokazuje još jedan put Muftić da se radi o odličnom golmanu, sada je zaustavio ovaj pokušaj Džabera. Namjestio se tu Ata Džaber, šutirao, ali još jedan put se istakao Vedad Muftić, bio je i pokriven u ovoj situaciji golman Željezničara, ali sjajno se snašao, izbacio ovu loptu u korner, ponovo će Mahmudov to ubaciti sada sa desne strane. Ubacuje Mahmudov, ide to na drugu stativu, skače Matjas i Nefči vodi sa 2:0. Vidjet ćemo samo ko je bio strijelac, da li je to Matjas ili neko drugi od fudbalera Nefća. Nefći od 68. minute protiv Željezničara vodi sa 2:0. Sada su plavi sa Grbavice u velikim problemima. Edi Israfilov je pogodio, sjajni defanzivni vezni Nefće, iskoristio ovu gužvu ispred Vedada Muftića koji je odlično intervenisao nakon ovog udarca Matjasa koji je bio izuzetno nezgodan. Nisu baš najbolje Israfilova ispratili fudbaleri Željezničara, tako da Nefči od 69. minute vodi sa 2:0. Edi Israfilov, njegov prvi gol ove sezone, kažem, ovo je druga utakmica za Nefči, druga takmičarska utakmica. Sada protiv Željezničara vode sa 2:0 i ukupno skoro imaju 4:2. Sjajno je ovdje Matija skočio, lijepo intervenisao Vedad Muftić, onda pobjega odbrani Željezničara Edi Israfilov. Ubacio se tu iz drugog plana, nije uspio Jašarević doći do ove lopte. Sjajan zaista u skoku, Edi Israfilov pogađa mrežu Muftića. Nefči sada vodi sa 2:0.